Informativna kampanja o prvom javnom pozivu za podmjeru 7.1 i part 3 programa Podrška investicijama za razvoj ruralnog turizma ima za cilj da se zainteresovanim potencijalnim korisnicima na terenu u direktnoj komunikaciji detaljnije pojasne mogućnosti podrške, uslovi i kriterijumi za prijavljivanje na javni poziv kako bi se što više korisnika uspješno prijavilo i iskoristilo šansu da povuku bespovratna sredstva koja su za njih opredjeljena u okviru ove mjere. Kroz ovaj poziv prihvatljive investicije odnose se na izgradnju komplementarnih ugostiteljskih objekata, izgradnju kuća, seoskog domaćinstva, turističkih apartmana, turističkih apartmanskih blokova, gostiona, hostela, etnosela, odmarališta, planinarskih domova i drugo. Financijska podrška za ovaj javni poziv sastoji se od 75% sredstava obezbjeđenih kroz instrument predpristupne pomoći za ruralni razvoj Europske unije IPARD i 25% nacionalnih sredstava obezbjeđenih od vlade Crne Gore. Prihvatljivi troškovi kroz mjeru 7 kreću se od 10.000 eura do 200.000 eura. Uslove, kriterijume i sve neophodne informacije o ovom javnom pozivu zainteresovani će moći da čuju na informativnoj radionici koja će se u Pljevljima održati u srijedu 14. februara u 13 časova u sali Skupštine opštine.